idea of the record is that it's not based on the fear that machines will take over. It's based on the idea that if we respect and communicate and exchange, then we will learn about our own behavior as human beings. So the tolerance we should have towards machines is a tolerance that we should have first learned towards other humans and other living entities. I've been working with an artificial voice, which is based on artificial intelligence. This voice is synthesized and it was trained on the voice of Luis Chudisoki, the main collaborator on this album in terms of like the idea and content of the record. The machine has been trained with a voice and it's trained so well that you can't hear a difference between the real voice or the original voice. And in the live situation, it's improvisation. We don't really know if the outcome is correct or right, but it's not about that. There is a game. It's really a programmed kind of game environment. And we've done that as a commission for CTM Festival in Berlin. We have a person who we find wherever we play. And then when we perform on stage, that person is in the back of the room and kind of goes along with how we play and improvises the game. So what the visuals you see tonight is a person from here, from Zagreb, playing along with us. He can play whatever he wants. I hope he doesn't fuck it up. I feel the warmth of Zagreb quite strongly this time, even more than in previous times. And I feel this is a vibe we get in Zagreb. People really have a strong passion for ideas and they really just do things because they have to do them. So it's kind of an interesting hub, Zagreb. A lot of energies come together from different directions. We had to have a Cevapcici experience tonight. Yeah. So we're kind of floating in Cevapcici. There's a lot of Cevapcici in the music tonight. Yeah. Influence. Mislim Nikola. Ivana. Reći nešto. Da kažem. Pa ništa, postojimo već 7 godina, ali ima 7. Sad je krizna godina. 7 godina. A koliko živimo? Hvala. Na relaciji Zagreb-Normandija. Da. Dosta organizacije. Apsolutno. Zapravo radimo svašta i onda to zahtijeva, mislim, različite stilove glazbe i različite projekte i zapravo smo fantastični, različiti i slični. Ja volim skladati, aranžirati, Nikola voli se baviti ovim vizuelnim dijelom. On i fotografira i radi ovako i evo, video je napravio on. Volimo nove skladatelje, volimo nove suradnje, evo i sa Mijom ova suradnja. Menjamo non-stop neke koncepte. Da. Ali imamo nekoliko ovako čvrstih točaka. Ja mislim da je definitivno Bienale i suvremena glazba, evo, nadam se, jedna od naših čvrstih točaka. Kad sam prvi puta došla tu i osjetila tu vibraciju jednog moćnog umjetnika, to je bilo to. Znači, ljubav na prvi pogled, ali teška ljubav zato što je zahtjevna. Prostor je zahtjevan, a htjeli smo da ipak komuniciramo sa prostorom, a ne tretiramo ga samo kao pozornicu. Skladbe koje smo izvodili su nekakav presjek naših prijašnjih suradnji i zapravo dvije praizvedbe. A sa Majom smo odlučili otići u nekakvom, zapravo ne akustičnom, nego potpuno elektronskom smjeru, s obzirom na ono što je ona sve radila. Prva ideja bila da nam gostuje, pa je malo rekla ne, javite, samo mi svirate. Obzirom da sam na raspolaganju imala sample padove, elektroničke uređaje za reprodukciju zvukova, ta me situacija zapravo i vodila kroz konceptualno slaganje kompozicije. Jedan set samplova sadrži zvukove iz prirode, ali neću otkriti koje. Postoje još samplovi ljudskog glasa. Jedan od sistema koje sam iskoristila
za dijelove kompozicije je Morse kod. Pojmove sam prevela u Morse kod i onda sam deševe i dotove Morse koda prevela u tonove sukladnih trajanja, a Morse kod smatraju jednim od prvobitnih digitalnih kodova. Htio sam napraviti jedan pis koji bi bio više, neću reći klasično, već koji će ići na standardni stil sviranja instrumenta, što se zapravo njima učinilo kao jedna dobra ideja da imaju konta svega što će večeras se izvesti. Tu je Tihomir jako puno komunicirao s nama kako da se to napravi, baš je htio napraviti nešto što je instrumentalno i što je svirački. Kad sam to skladao sam saznao da je jedan gitarist kojeg sam užao kao srednjoškolac je zapravo iznenada umro, tako da je zapravo utkano u to sve što se događalo zadnje godine, dvije, plus eto taj omaž jednom prerano umrlom glazbeniku i na taj način se to prezentira kroz jedan madness te cijele lude godine koje je iza nas i koje se nažalost i nastavlja još uvijek. I tako je zapravo meni to bilo jako zanimljivo jer smo taj luk napravili od isključivo akustične glazbe sa ovom drugom skladbom koju smo svirali na kožnim instrumentima do elektronike, performansa, zvuka, glasa, pokreta, dodira, s čime smo zapravo i završili u ovoj našoj zajedničkoj kreaciji na kraju koncerta. Festival se, kao što svi znamo, već protegao kroz 6 mjeseci i jako, jako puno energije i koncentracije, fleksibilnosti, nekako rekonstruiranja na svakom uglu i koraku tražio od nas. I moram priznati da sam vrlo ponosna na cijeli tim, na sve koji su dio programa, dio tima na terenu. Od onog nekog izvornog koncepta koji sam imala, nije uistinu toliko toga moralo biti ubijeno zbog ludih uvjeta pod pandemijom u potresnom Zagrebu. Pa svi skladatelji koji hoće nešto napraviti moraju biti ovdje, čuti šta se događa, šta je aktualno trenutno sa glazbom, kako u Hrvatskoj, tako i šire. Ostvarili smo divne materijale koje možemo sa ponosom pokazati. To su razne snimke koncerata, vrhunskih izvođača, odličnih kompozicija, vrlo originalnih događanja. To će dakle koristiti kompozitorima i instrumentalistima, ali u nekim internacionalnim vodama nas može predstaviti kako se zapravo želimo predstavljati kao Bienale Zagreb. 32. Bienale me već uistinu stavlja pod pritisak, zato jer naravno razmišljam prije svega nakon ovih svih događanja i iskustava kako jedan festival može i mora ostati relevantan upravo sa same umjetničke strane, a sa druge strane da kroz neke točke programa, kroz neke iskre potakne na razmišljanje o temama koje su relevantne za društvo, za politiku, za svijet, za nas sve kao ljude i za grad na kraju krajeva. Zagreb ima odličnih lokacija, a s druge strane pomalo i fali lokacija i smatram da je centar jedno važno mjesto zbivanja, no Zagreb je puno veći i smatram da bi Bienale trebao živjeti i biti bliže nekako većem broju građana u nekim drugim točkama grada. Veselim se bijenalskom tjednu, a ne bijenalskim mjesecima.